Predsjednik Bošnjačkog nacionalnog vijeća Esad Džudžević ocijenio je juče povodom početka izvođenja kompletne nastave na bosanskom jeziku da je na taj način označen kraj procesa asimilacije i denacionalizacije Bošnjaka u Srbiji. On je na centralnoj svečanosti u osnovnoj školi Selakovac u Novom Pazaru, kojoj je juče promijenjeno i ime u školu Avdo Međedović, izrazio i uvjerenje da je 2. septembar važan datum u modernoj bošnjačkoj historiji. U osnovnoj školi Avdo Međedović u Novom Pazaru održana je centralna svečanost povodom početka nastave na bosanskom jeziku koju je organizovalo Bošnjačko nacionalno vijeće. Tablu sa novim imenom ove osnovne škole u naselju Selakovac u Novom Pazaru, koja će nositi ime jednog od najvećih ličnosti bošnjačke kulture, poznatog narodnog epskog pjesnika Avda Međedovića, otkrio je predsjednik vijeća Esad Džudžević. On je zajedno sa državnim sekretarom u Ministarstvu prosvjete, nauke i tehnološkog razvoja Srbije, Muhedinom Fijuljaninom, zvoneći starim školskim zvonom najavio početak prvog časa u nastavi na bosanskom jeziku. Glumac Semir Gicić je kazivao stihove Avda Međedovića iz poznatog epa Ženidba Smajlagić Meha, a književnica Mevluda Melajac je održala predavanje učenicima prvog razreda prve generacije u obnovljenom školstvu na bosanskom jeziku. Džudžević je na prigodnoj svečanosti izjavio da će 2. septembar 2013. godine označiti kraj 100-godišnjem procesu asimilacije i denacionalizacije i bit će to, kako je kazao, važan datum u modernoj bošnjačkoj historiji. Ja želim da kažem da 2. septembar 2013. godine označava kraj procesa asimilacije i denacionalizacije Bošnjaka u Republici Srbiji. Ja sam potpuno siguran da će 2. septembar 2013. godine biti važan datum u modernoj bošnjačkoj historiji. Mi na ovaj način vraćamo amanet našim pradjedovima, vašim očevima, da obnovimo školstvo na bosanskom jeziku posle 100 godina šutnje i mi na taj način zapravo stvaramo prvi put posle 100 godina multietičke škole u Sandžaku. Dakle, svi oni uslovi koji su predviđeni Ustavom, zakonskom procedurom, anketom, između ostalog vaših roditelja, danas su startovali, neko se malo više, neko malo manje snašao, ali jedna poruka koju danas mi šaljemo iz Sandžaka, iz osnovne škole Avdo Međedović u Novom Pazaru, jeste da su Bošnjaci u ovoj zemlji nakon 100 godina obnovili školstvo na bosanskom jeziku u Sandžaku. Državni sekretar u Ministarstvu prosvjete Muhedin Fijuljanin rekao je da Bošnjaci sada ostvaruju jedno od osnovnih manjinskih prava. Ja želim da izrazim zadovoljstvo što je danas u školama na području Sandžaka u skladu sa Ustavom, u skladu sa zakonom započeo obrazovno-vaspitni rad na bosanskom jeziku za sve one koji su se opredijelili za bosanski jezik u nastavi. Mi živimo u Republici Srbiji, demokratskoj zemlji i ovaj čin, ovaj napor koji smo mi uložili zajedno sa predstavnicima Bošnjačkog nacionalnog vijeća je još jedan znak demokratskog opredjeljenja Vlade Republike Srbije, demokratskog dostignuća Republike Srbije koja se nalazi u pregovorima i koja će ubrzo postati članica Evropske unije, koja duboko poštuje, cijeni prava svih svojih građana, pripadnika nacionalnih manjina, a ovaj vid omogućavanje i ostvarenje obrazovanja i nastave na maternjem jeziku za sve je najdrastičniji, najočitiji, najbolji primjer poštovanja prava jedne nacionalne zajednice. U 40 osnovnih i srednjih škola u Novom Pazaru, Tutinu, Sjenici i Prijepolju, koju će pohađati 4088 učenika u 200 odjeljenja, u 1. i 5. razredu osnovne kao i 1. razredu srednje škole, počela je nastava na bosanskom jeziku. Predsjednik Kancelarije Vlade Republike Turske za dijasporu Kemal Yurtnač posjetio je juče sa svojom delegacijom glavni ured Bošnjačkog nacionalnog vijeća, gdje se sastao sa predsjednikom vijeća Esadom Džudževićem.
Na sastanku je bilo riječi o povezivanju naroda iz Sandžaka koji žive u Republici Turskoj sa domovinom. Predsjednik vijeća Esad Džudžević je upoznao Jurtnača sa početkom nastave na bosanskom jeziku u obrazovno-vaspitnim ustanovama u Sandžaku i tom prilikom zatražio pomoć od Kancelarije vlade Republike Turske za finansiranje udžbeničkih kompleta za učenike 5. razreda osnovne škole koji od ove školske godine nastavu pohađaju na bosanskom jeziku. Sastanku su prisustvovali i Muhedin Fiuljanin, državni sekretar u Ministarstvu prosvjete, Mevljuda Melajac, šef resora za službenu upotrebu bosanskog jezika i pisma, Redžep Škrijelj, šef resora za visoko obrazovanje na bosanskom jeziku i Hasna Ziljkić, šef resora za informisanje na bosanskom jeziku.